više ne moš vjerovati. Gleo, Samir je ponovo zaglavio, malo se previše zabavio, a veliki strateg Kruno Jurčić od bijesa je poplavio. I stvarno baš ne kužim tog Samira, svako malo čovjek se izblamira, ne zna bi li radije pio ili igra. Sad će mu presuditi šef i oko njega nastal je fajt. Opet je Bili sad višao u Brazil, al odlučuje Mamić, Mamić, Mamić. Di će ići Samir, Samir, Samir? A kviće ne znaš dodat, neš se moći prodat. Ak tak odluči Mamić, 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 da trebaš vozit Tamić, Tamić, Tamić. Vikat ćeš krumpira, mladoga krumpira.